Mi smo veoma zadovoljni našom saradnjom sa, kada je u pitanju nabavka helikoptera H-145M. Sve ide po planu. Do kraja godine očekujemo da će prva dva helikoptera, jedan za Ministarstvo odbrane, jedan za Ministarstvo unutrašnjih poslova, biti dostavljen, ali ono što je posebno značajno za nas jeste što našu saradnju dižemo na jedan viši nivo, a to znači da će Moma Stanojlović u budućnosti imati sposobnosti i mogućnosti da postane regionalni centar za održavanje Airbusovih helikoptera, za održavanje naših gazela, dakle da će biti u stanju da značajno razvije svoje kapacitete, a to znači usvajanje novih tehnologija, novih znanja, zapošljavanje ljudi, naš izlazak na treća tržišta. Moma na taj način zaista može da kaže da će imati sigurnu i dobru budućnost. To je ono što je za nas najvažnije. Vi možete kupiti helikoptere, možete da kupite avione, ali da uzmete tehnologiju, da naučite kako se održavaju, kako se radi sa njima, kako se zarađuje na tome, to možete da uradite samo na ovaj način i to je za nas od ogromnog interesa. Naručili smo za sebe 6 helikoptera, 3 će pripasti Ministarstvu unutrašnjih poslova, za Ministarstvo odbrane 6. To će biti, od toga imamo 4 borbena helikoptera, 2 će biti za spasavanje i traženje. Svi će biti opremljeni najmodernijom tehnikom, kupili smo izuzetan napadački sistem, bit će opremljen i dijelom našeg naoružanja, upravo radimo i dogovaramo se sa nemačkim tehničarima kako da se postave određeni tipovi našeg naoružanja, kao na primjer mitraljeska gondola 12-7 i kako da se postave određeni bacači raketa, nevođenih raketa od 80 mm i tako dalje. Dakle, kao što vidite, vrlo se ozbiljno spremamo.